U okviru akcije pojačane kontrole prekoračenja brzine kretanja vozila, koja traje u toku ove nedelje, saobraćajna policija i na teritoriji Požege angažovala je sve raspoložive uređaje za merenje brzine kretanja. Ova akcija sprovodi se na svim putnim pravcima, kako u naseljenom delu grada, tako i na putevima koji se nalaze van naseljenog područja. Pripravnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požegi tokom međunarodne akcije pojačane kontrole u saobraćaju u sklopu akcije Road Pol, koja se sprovodi od 17.4. do 23.4. ove godine, za prva tri dana su kontrolisani 285 vozača i otkrili 122 prekršaja. Najviše sankcionisano prekršaja prekoračenja brzina 49, nepropisno korišćenje mobilnog telefona i 34 i nekorišćenje sigurnosnog pojasa 8. Ova akcija se istovremeno sprovodi u 30 evropskih zemalja koje su članice mreže saobraćajne policije. Uređajima kojima se vrši merenje brzine automobila moguće je i u dolasku, ali i u odlasku. Radar je uređaj kojim pripadnici saobraćajne policije kontrolišu brzinu kretanja automobila u saobraćaju. A ako ste prekoračili dozvoljenu brzinu, zasluženu kaznu ćete u većini slučajeva dobiti na licu mesta, ali postoji mogućnost i da vam kazna stigne na kućnu adresu. Pa većina radarskih uređaja ili uređaja za kontrolu brzine kretanja motornih vozila je fabrički namenjena da meri i u odlasku i u dolasku. Radar koji koristi saobraćajna policijska ispostava Požega također meri i dokumentuje prekršaje od strane vozača, prekršaje prekoračenja brzina i u odlasku i u dolasku. U zavisnosti od nekih slučajeva, saobraćajna policija će zaustaviti i odmah sankcionisati na licu mesta vozača, a u drugim nekim uslovima, drugim nekim uslovima je moguće je i nezaustavljanje, samo dokumentovanje prekršaja i u tom slučaju se naknadno vrši obrada, procesuiranje, dokumentovanje prekršaja i slanje na kućnu adresu. Najčešće sankcionisani prekršaj je upravo prekoračenje brzine, odnosno vožnja automobila neprilagođenom brzinom za date uslove puta. A ako ste napravili ovaj prekršaj, od prekoračenja brzine zavisi i visina novčane kazne. U zavisnosti od visine prekoračenja ide i dijagonalno isto i visina izrečene novčane kazne. U većini slučajeva to su neke novčane kazne za koje je predviđeno podnošenje na licu mesta, izdavanje zapisnika u iznosu do 3, 5 i 10 hiljada, pola, 1.500, 2.500 i 5 ako se plati u roku do 8 dana. To je najčešće 90% slučajeva. U tih 10% slučajeva su predviđene novčane kazne za neke veća prekoračenja i tad sudija za prekršajni postupak, shodno tome, određuje visinu novčane kazne. E tad idu kazne 20, 30, pa čak i do 100.000 dinara. U svim tim situacijama je predviđeno kumulativno izricanje zaštitne mere i izricanje zaštitne mere zabrane upravljanja motornim vozilom u mesecima i kazneni poeni od strane postupajućeg sudije. Pored ove međunarodne akcije koja traje do kraja ove nedelje, saobraćajna policija za dane vikenda već duži period unazad vrši pojačanu kontrolu saobraćaja na svim putnim pravcima i tom prilikom kontroliše sve aspekte koje se odnose na sigurnost i bezbednost učesnika u saobraćaju. Kako i sve pripadnici saobraćajne policije na teritoriju Republike Srbije, tako i pripadnici saobraćajne policije Požega, već u zadnje vreme, godinu dve dana, pojačano vrše kontrolu učesnika u saobraćaju u danima vikenda, petak, subota i nedelja. Logično je da je to petak brzina, korišćenje ili nekorišćenje sigurnosnog pojasa, korišćenje mobilnog telefona i to je u nedelju, isto u popodnevnim časovima, a tokom noćnih časova se vrši opšta kontrola sa akcentom na alkoholisanost vozača, sa akcentom na važnost registarske nalepnice, na važnost vozačke dozvole i vršimo kontrolu poštovanja pravila saobraćaja strane mlađih vozača sa probnom vozačkom dozvolom nakon 23 časa. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da budu odgovorni i savjesni i striktno poštuju sve saobraćajne propise i tako sačuvaju sebe i druge u saobraćaju. Glavni uzročnik saobraćajnih nezgoda je upravo nepropisna, odnosno neprilagođena brzina.
pa je to još jedan od razloga što će se u okviru ove međunarodne akcije danas održati i Speed Marathon, tokom koga će se na svim najvažnijim putnim pravcima brzina meriti neprekidno 24 sata.